Mašinska saobraćajna škola u Čačku obeležila dan škole i otvorila objekat za potrebe učenika tekstilne struke. Nema požara na deponi Duboko, tvrde nadležni. Akcija besplatnih preventivnih pregleda biće nastavljena u nedelju od 8 do 17 časova u Zdravstvenom centru Užice i Opštoj bolnici Čačak. Organizovana humanitarna akcija za nastavak lečenja 10-godišnjeg Bojana Kneževića koji boluje od Dišanove mišićne distrofije. Na gazdinstvu porodice Šekeljić rod paprike manji za 40%. Na domak Požegi u selu Rasna nalazi se etno domaćinstvo neobičnog imena – Štala La. Prema prognozi meteorologa za vikend nas očekuje sunčano i toplo vreme.